Već 11 godina festival Desiree Central Station za publiku otvara vrata sveta savremenog pozorišta, modernog, alternativnog ili eksperimentalnog karaktera. Tokom 8 festivalskih dana publika će imati priliku da pogleda predstave iz 9 zemalja. Iz pozorišta Deže Kostolinje poručuju da oni svaki dan žive festival jer se savremenim teatrom bave tokom cele godine, a ne samo za vreme trajanja festivala. Pozorište Kostolinje, ja mislim, jeste pozorište koji ima festival Desiree Central Station i razlikujemo se tome da mi isto to radimo kroz celu godinu. Mi ne radimo festival pa se vraćamo u ponedeljak nečem drugom, nego radimo festival koji zovemo stvari koje ima, osjećamo neku bliskost sa nama i mi i dalje radimo ovo što verujemo. Festival je otvorila predstava Mira, Bitev teatra, čiju režiju i koncept potpisuje Andraš Urban. Ova predstava je posvećena Miri Trajlović povodom 30 godina od osnivanja Bitev teatra. Ova predstava, kako Urban ističe, posvećena je svim ljudima koji su ozbiljno menjali kulturnu svest na ovim prostorima. To jeste o miri, o mirama, o raznim mirama ili o jednoj specifičnoj miri. Mislim, mi u ovoj predstavi imamo i Mirjanu Karanović, koja je isto mira i isto ima jednu specifičnu priču sa onim društvom u kojoj živimo, ali predstava je, zato ima tih tačaka, znači M tačka, I tačka i tako dalje, zato što je reč o šifri, o kodu mira. Znači, o tom velikom stvaralačkom energiji koji menja ovo društvo i cela ta priča i to kako se mi odnosimo prema tome. Sutra će posetioci festivala imati priliku da u Savremenoj galeriji od 18 časova pogledaju performans i izložbu Jožefa Nađa, dok će od 19 časova na sceni Jadran biti odigrana turska predstava Dolap, za koju je koncept i režiju osmislio Mustafa Kaplan. Iste večeri od 21 čas će u pozorištu Deže Kostolinje Apollo 111 teatar iz Bukurešta izvesti Medejine momke u režiji Andreja Mažerija.